Bakayım.
ovako mi sigurnosno kontrolni sustav. To je razvodenje, to ćemo reći kaj je i jedno se baš. Linijsko ovako mi sigurnosno kontrolni sustav. Ovo je prva putika i ovo je pas makro. Kupce nakon kad počnu učiti, samo se koristi ovoga vlaka. Funkcija nakon da počne učiti. Lijevo, lijevo. I onda ono za mnom kaže, a kako ću reći, kako piše u ovom? Kako jezik, kako maj treba i treba zapamtiti. Funkcija naknadno sigurnosno. Autostop uređaja je kvar svjetla i kvar sirene je preklono. Autostop uređaj do krajnog kolodvora sa maksimalnom brzinom od 100 km, a kvar budnika brzina 60 do prvog kolodvora. Tako? Firma. Treba bi bilo dovoljno prosjeci. To je moj pravi. Imam to. Super. Vraćali v ruku.